اقرأ أخي ورتل القرآن، اصبح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، zahvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala i neka je salavat i selam na našeg posljednjeg poslanika, Allahovog miljenika, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe i na sve vjernike koji slijede poslanika sallallahu alaihi wa sallame na pravom putu do sudnjeg dana. Posebno mi je drago što se nalazim ovdje među vama. Čast mi je da budem među vama, da budem u vašem gradu, da budem na mjestu ovdje svog velikog ahbaba i prijatelja Hafiza Dževada, kojeg to nemamo prilike da vidimo. Tema koju ćemo danas govoriti je tema vezana za Kur'an i Kerim. Tema je vezana za Kur'an i Kerim, ili konkretno za jedan događaj iz Kur'an i Kerima. U Kur'an i Kerimu, knjizi koja ima 600 stranica, Allah subhanahu wa ta'ala govori o raznim temama. Ono što svaki vjernik treba da uvijek ima na umu, da svih tih 600 stranica je upućeno svakom čovjeku. Svije 604 stranice koje imaju sadašnje onaj broju su upućene svakom čovjeku. Svaki ajet, svaka sura mora biti u njoj poruka i pouka za tebe. Islamski učenjaci, Kur'an i Kerim, izučavajući Kur'an i Kerim u globalu, kažu da Kur'an govori o tri teme. Prva tema o kojoj Kur'an i Kerim govori jesu Allah, njegova imena, njegova svojstva. Druga tema o kojoj Kur'an i Kerim govori jeste halal i haram. I treća tema jeste prošlost, sadašnjost, do poslanika alejhi selam i budućnost. Ono što se dogoditi na sudnjem danu od dženneta i džehennema. Znači, to su tri tematike o kojoj govori Kur'an i Kerim. Prva tematika koju smo spomenuli je Allah, njegova imena, njegova svojstva. Niko bolje ne poznaje Allaha do on sam sebe. Zato Allah je nas upoznao sa sobom kroz svoju knjigu. Objasnio nam svoje imena, objasnio nam svoje svojstva, objasnio nam svoje zakone, svoje propise. Sve nam to pokazao Kur'an i Kerim. Njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u sunnetu je to dopunio. I nema potrebe više da iko opisuje Allaha, niti da može ga opisati na bolji način od načina koji je Allah opisan u Kur'anu ili u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Naš poslanik je od Allaha i pogrešno shvatanje o Allahu otklanjao najmanje greškice. Najmanje greškice. Zato je poslanik alejhi selam poslije svoje smrti ostavio čisti tevhid. Bez ikakvih dodataka. Jedne prilike, Muhammed sallallahu alejhi ve selleme dolazi mu čovjek, ashab njegov, i kaže mu, kaže, Allaho poslaniće, zbiva se, događa se ono što želi Allah i ti. On voli poslanika alejhi selam. Ali i zna, taj ashab sigurno zna da Muhammed sad ne upravlja ničim na ovom svijetu. Ma nikakve vlasti, da on čovjek samo. Ali je izgovorio rečenicu koja je pogrešna.
kada rekao događa se ono što želi Allah i ti. Kaže mu Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nemoj tako govoriti. Reci događa se što želi Allah sam. Nemoj mene u to miješati. Nemoj mene u to miješati. Jer to je samo Allahov. Zato, kada uzmete druge knjige da čitate, evo ja sam u skorije vrijeme imao priliku da čitam malo Bibliju. Svako malo nađete ružan opis prema gospodaru. Ružan opis. Dodaju nedostatke, bez da osjećaju. Primjer radi, kaže, kada je Allah stvorio Adama i Havu, pa ispustio na zemlju, pa se pokajao zbog toga kada je vidio što žene ti stavio, pa se pokajao zbog toga što su oni radi, pokajao se. Gospodar se pokajao. Ne može to se dogoditi. Allah zna budućnost. Zato mi, kada izučavamo Kur'an i Kerim, moramo pokušati da se vežemo za Allahova imena i za njegova svojstva. Jedan naš bosanski alim, ima jednu lijepu izreku, kaže, sva Allahova imena, sem Allaha, sva Allahova imena, sem Allaha, treba se za njih vezati, a Allaha obožavati. Šta znači vezati za ta imena? Primijeniti ih u životu. Allah je milostiv, budi milostiv. Allah je plemenit, budi plemenit. Allah je blag, budi blag. Allah je žestok, kada je rat, budi žestok, budi jak. Svako to Allahovo ime čovjek treba da primijeni u svom životu. A da se samo svom gospodaru, Allahu, njemu da ibadet pripiše, da ga njemu samo čini. U našoj vjeri, primjera radi, imamo situacija kada je bolje biti blag i kada je osnova da budeš blag, a imamo situacija kada je bolje biti žestok. Nije sve jednoliko, kao što neki ljudi misle. Kada se radi o ratnoj situaciji, osnova je da čovjek bude žestok i jak, jer je ratno stanje i tu nema milosti. Ali kada nije rat, onda je osnova da ne budeš žestok, nego da budeš blag i važi bi te da budeš blag. Kada govori o blagostanju, o da'vi, o pozivanju ljudi, Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Ud'u ila sabili rabbike bil hikmeti wal maw'izati al hasane." Kaže poslanik alejhi selam: "Pozivaj ka putu svog gospodara sa mudrošću i lijepim savjetom." Pazite, mudrost i lijep savjet. Mudrost Allah nije opisao ničim. Samo kao mudrost. Jer mudrost, ne treba govoriti lijepa mudrost. Jer ne postoji ružna mudrost. Mudrost je mudrost. Ili je pravilna ili nije. Ali savjet može biti lijep i ružan. Možeš čovjeku da kažeš istinu na ružan način. Ali se duže da mu kažeš istinu na lijep način. Kaže, ođadiluhum billeti hi ahsen. I raspada je sa njima na najljepši mogući način. Neki ljudi su, nažalost, neke stvari zamijenili. I danas se ponaša kao da je ratno stanje. Kada vidi ljude na ulici, žestok, grub, nenasmijan, predstavlja jednu sliku, pogrešnu sliku našoj vjeri. Pogrešnu sliku o našoj vjeri. U Fatihi Allah nam kaže Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hvala Allahu, gospodaru svjetova. Kada čovjek čuje riječ gospodar, kralj, vladar, po svojoj se prirodi uplaši. Je to nešto veličanstveno. Ali Allah nama želi u ajetu koji dolazi poslije da kaže da je on poseban vladar i poseban gospodar. Kako nam je to rekao? Kako nam je rekao to? Kada je rekao Ar-Rahman, Ar-Rahima, nije rekao Al-Qawiyu, Al-Aziz. Kada je rekao milostivi, samilosni, a nije rekao žestoki, jaki. Silni. Ne, neko silni, jaki, nego milostivi, samilosni. Da ti ukaže da tvoj gospodar je milostiv. U jednom ajetu kaže Allah subhanahu wa ta'ala, u hadisu poslanih sallahu alaihi wa sallam, kaže da je Allah povišlog arša napisao: Inna rahmeti sabaqat ghadabi. Moja milost je prije moje srdžbe. I uvijek treba biti takav.
To je osnova. Da budemo milostivi, da budemo blagi, da učimo iz Allahovih imena, ne samo kada kaže neko koji nauči Allahova imena, koji nauči u praksi i primijeni ih. I na svakom mjestu se odlikuje sa onim što je potrebno. Znači, prva tema u Kur'anu Kerimu je Allah, njegove imena, njegove svojstva. Druga tema jeste halal i haram. Ova je tema najmanje zastupljena u Kur'anu Kerimu. Najmanje zastupljena. A mnogi, ili većina ljudi, samo tu temu traži u Kur'anu. Jer misli da je samo to njemu upućeno. Kad čita Kur'an, kad vidi da se nešto govori o Allahu, ne vidi da se to govori o njemu. Kada kaže Allah, neka se na Allaha oslanjaju oni koji se oslanjaju. Neka se na Allaha oslanjaju vjernici. Koliko ste puta nama dogodi da se oslanjamo na insana, zaboravimo svog gospodara. Ako imaš takav problem negdje, pa najveće, nazoveš nekoga da taj problem riješi, kaže, ja ću ga riješiti sutra, ti to veće spavaš, kažeš, on će mi pomoći ako bude, on je moja štela, to se tako, zaboraviš na svog gospodara. U potpunosti zaboraviš na Allaha. To je pogrešno. Nisi naučio da tevekul ostane na Allah. Veliki broj ljudi, kada čita Kur'an i Kerim, traži samo halal i haram. Šta mi je Allah naredio da uradim, da uradim. Šta mi je Allah zabranio da ne uradim. U Kur'an i Kerimu ova tema je najmanje zastupljena. I većina propisa su u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čak namaz, i post, i zekijat, i hađ, koji su osnova Islama, nisu pojašnjeni u Kur'an i Kerimu. Detaljno. Nego samo u globalu su navedeni. I ne možeš razumjeti vjeru, niti naučiti propise, bez sunneta poslanika ali i sela. Zato je bitno da znaš da ova druga tema nema je puno i da nije samo to tebi upućeno. I još nešto, neki ljudi kada traže halal i haram u Kur'an i Kerimu, traže da bude jasno naglašeno čemu se radi. Naša vjera je došla sa opštim pravilima, ne sa detaljima. Poslanik ali i sela nije ni u svoje doba pojasnio sve detalje koje postoje na dunjalku. Nego je pojasnio sva pravila i postavio temelje da pomoću kojim možemo riješiti svaku novu situaciju koja dođe. Primjera radi, u našoj vjeri je alkohol zabranjen, Kur'an i Kerimom. Alkohol zabranjen. U suri Maide Allah subhanahu wa ta'ala kaže inna al khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsu min amali shaytan. Kaže Allah, doista kocka i alkohol i kocka i gatanje su djela šeitana. I kipovi su djela šeitana. I to ostavite, klonite se toga. Je zabranjena droga u Kur'anu Kerimu? Je zabranjena droga u hadisu? Nije. Ali mi imamo pravilo koje kaže sve što je kao alkohol i sve što opija je zabranjeno kao što je alkohol zabranjen. To je analogija. Ako nam je Allah zabranio alkohol zato što nam alkohol oduzima razum, sve što je radi što radi alkohol, sve što ima istu posljedicu, biva zabranjeno kao alkohol. Sve što ima isti razlog zabrani. Na osnovu alkohola je zabranjena droga. To je dokaz da je droga zabranjena. Mi nemamo dokaza u Kur'anu i hadisu da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže droga je zabranjena. Toga nema. Mnogi ljudi kada radi harame, traži dokaz. Naprimjer, Allah ga je iskušao da puši. Ne može se riješiti. Slabije. Slabije do te deređe da neće da kaže da je to haram i da on slab. Ne, on želi da se opravda. Da to bude u manju ruku mekruh ako ne može biti mubah. I onda, stara metoda, nazoveš jednoga, haram, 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 mekruh, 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 tamo je mubah na kraju. Znači 20 daje ćeš nazvat dok te jedan ne kaže ono što ti želiš da čuješ. E, to je ono, ti si jedini razumio tu meselu. Jer on želi to da bude halal. I mnoga braća danas nas zovu kažu, jel tako da je to haram? Jel tako da je to halal? Znači on već naginje u odgovor, on želi da ti njemu kažeš nešto što on želi da to čuje. On je rekao, je li ovo haram, je li ovo halal? Znači već udovolja svojim strastima. Mi imamo ljudi koji je halal išao sa tim haramom. S tim haramom. Dragi moji braća, u istoriji Islama, kada bi ljudi gledali po knjigama, ima ljudi, učenjaka, koji kad se pojavio duhan su govorili da duhan vađib. Vađib. Jer su ljudi koji su tako konzumirali duhan, malo ga razbuti. Kaj je to dobro kada ga razbuti? Kaj to je vađib? Ima fetvi koji kaže da kafa vađibit. Mustahab na manju ruku. U raznim mezhebima.
Jer su to bile nove situacije koje su učenjaci sa njima se susretali, nisu znali pojedinosti. Da neko dođe, uzme fetvu nekog učenjaka koji je rekao da je duhan prije mekruh ili mubah ili... On nije znao da je to štetno za zdravlje čovjeka, da mu se danas pokaže, rekao, ma nema šanse, to je čisti haram. Ako tako radi sa pustima čovjeka i toko naudi insanu, to je haram. To nijedan alim koji se razumije će da je to mekru. A lagano se prihvatiti fetve čovjeka koji je 500 godina, koji nije znao posljedice pušenja. Što se događa s našim bratom koji je Allah išao sa pušenjem? Događa se da on, ja sam siguran, da on zna da to nije u redu. Jer on nema hrabrosti da prije cigarete kaže bismillah. Jer želim tog junaka, prije što zapali, kaže bismillah. Da kaže ovo je dobro djelo. On zna da to ne valja. Ne smije reći bismillah. Ja nisam nikad čuo čovjeka kaže bismillah. Da kaže ovo je dobro djelo, da ću sada u ime Allaha im zapaliti. Ne smije. Zna da to nije u redu. Ali, fata krivine što mi kažemo. Tako da, nema u islamu takvih hadisa. Ako ćemo tako ići, da striktno tražiš, da ti kažem ja, da je Muhammed Aleyhisselam rekao hadis koji prinosi Ebu Hurajra bilježi, da kažem, Darqutni ili Bejheqi, neće biti Buhari muslim, duhan je haram, toga nema. Ali imamo opšta pravilo kojima islam kaže, da Allah kaže, da ne poslao poslanika, kaže, وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثِ da im zabrani loše stvari. Sve što je loše i štetno. I to je pravilo naša vjera. Kaže poslanik sam, la darare wa la dirar. Ne smiješ nauditi sebi, niti nekom drugom. Sve što štetno nanosi sebi ili nekom drugome, ti nije dozvoljeno. To su ovo što je pravilo našoj vjeri. Na osnovu njih mi vadimo propise. Znači, Allah, njegove imena, njegove svojstva. Zatim, halal i haram. I treće poglavlje su prošlost, sadašnjost i budućnost. Ovo je poglavlje najviše zastupljeno u Kur'anu Kerimu. Najviše Allah govori ukazivanje u vjesnicama. Pa od događama dobro što poslanika je samo. Pa ono što se dogodi na sudnjem danu. Kada bi insan zanemario ovo treće poglavlje, zanemario bi dvije trećine Kur'ana. Minimalno. I kada bi zanemario govor o Allahu i njegovim imenima, njegovim svojstvima, ostalo bi mu onaj desetak stranica. Što je halal i haram direktno u Kur'anu. Nemojte ovo, i klanjajte, i postite, ili ajte koji su direktno nešto naređuju, nešto zabranjuju. Kako čovjek da zanemari dvije trećine Kur'ana, kada teško možemo otvoriti stranicu da nam Allahu na nekoj stranici ne govori o nekom poslaniku? Ima li to razlog svoj? Ima li povod da nam Allah govori o nekim poslanicima? Pogledajte Musa a.s. u Kur'ani Kerimu, kaže Allah o njemu govori u više od 30 sura. To ukazuje na važnost života Musa a.s. kao poslanika i važnost događaja koji se dogodio u doba Musa a.s. Ne za Musa a.s. samo, nego za sve ljude do sudnjeg dana, jer je Allah to objavio po svojoj posljednjoj objavi. Ne jedan put, nego više od 30 puta. I kada dođeš do Musa a.s. i događaja o Musa a.s., mora dobro da se zapitaš šta se meni poručuje. I to je ono čemu ću mi danas nešto progovoriti. Musa a.s., njegovo kazivanje o Kur'anu Kerimu i njegove pouke iz toga nama. Sad samo ćemo govoriti, znači ukratko, nećemo detaljno govoriti o životu Musa a.s. Musa a.s., kao što vi znate, odrastao u dvoru faraona. Njegov narod je bio potlačen u Egiptu. Raspoznavao su se po odjeći. Izraelčan, Musa je bio Izraelčan. Egipćani su normalno bili u Egiptu. Faraon je bio Egipćani. A Izraelčani su bili sluge kod Egipćana. Musa je odrastao na dvoru Faraona, ali znao je da je Izraelčan. Jedne prilike je hodao gradom, kao što nam malo prenosi u suri Al-Kasas, ugleda dvojicu ljudi kako se udaraju. Jedan Izraelčanin, jedan Egipćan. I Musa, alejhi selam, normalno, onaj, tada nije bilo parole, bitno biti Izraelčanin, ali je znao da je Izraelčanin. Izađe i zbog nacionalnosti ubije onog čovjeka. Nije ga htio ubiti, htio ga samo udariti. Ali Allah mu je dao takvu snagu da ga jednim udarcem usmrtio. Jer Musa je samo posebnu snagu. Usmrti čovjeka. I pokaje se, žao mu, teško mu. Nije to dobro djelo radio, on je znao da je pogriješio. Sutradan hoda čačijom. Isti onda Izraelčan odlučuje se udara ponovo. I Musa
onaj dolazi u situaciji. A kada je učin ubio onog Egipćanina, faraon razglasi, želim ubicu živog ili mrtvog. Kogod je ubio onog mog čovjeka iz mog naroda, ja želim da se nađe ubica. Ili traže ubicu. A samo Musa zna, kojega ubio je ga ubio, i zna onaj Izraelčani što je bio. Niko drugi. Su tada nam se ponovo Izraelčan udara. I Musa a.s. prilazi da mu ponovo pomogne. Ali mu u tokom prilaženja kaže, ti si doista u zabludi. Ali on je onaj, zanijetio da mu pomogne. Ali izgovorio rečenicu da mu kažem, ne možeš biti svaki dan u pravu, ti udaraš svaki dan. Ali ide prema njemu da mu pomogne. Kad je ovaj skontao, on prema mene ide i govori mi tu rečenicu, juče čovjeka ubio jednim udarcem, znači ako mene dođe, ja sam do njih. Kaže ovaj Izraelčanin, što Musa pomogao jučer, kaže, želiš da ubiješ mene, koji što si ubio čovjeka jučer? Ti želiš samo nered na zemlji da širiš. A ovaj Egipćanin pusti onoga Izraelčanina i bježi faraonu, recu koji je ubio onog čovjeka jučer. Nagrada. Čovjek odlazi do faraona i dolazi na dvor i kaže, znam koji je ubio čovjeka jučer. Ko kaže Musa? Kad dovete Musu. Znači čovjek na dvoru, koji je volio Musa, na dvoru odrasta, zna ga kakav je, odlazi do Musa i kaže, glavešine ti nešto spremaju, bježi. Kaže Allah, o Musa, fa harađe minha haifen jetarakab. I napusti Musa u strahu Egipat, okrećući se iz predostrožnosti. Napustio Egipat. Svo vrijeme faraon ga traži. A Musa je sam otišao u Medjen, oženio se, 10 godina tam boravi, a njega faraon izboravio. Traži ga. Jer ga uvrijedio. Tu ga on odranio i on tako ubija ljude po gradu. Poslije tih provedenih godina u Medjenu, Allah poziva Musa a.s. I odade počinje naša fajda sa životom Musa a.s. Poziva Musa a.s. da bude poslanik. I poziva ga na mjesto, razgovara sa njim. Razgovara sa njim i kaže mu. Kada došao Musa kod Allaha subhanahu wa ta'ala da razgovara sa njim, kaže mu Allah, kaže, uama tilke bi jeminike ja Musa. Šta to držiš kao desnu ruci Musa? Zna li Allah odgovor? Zna odgovor. Pitanje ovdje se Musa malo opusti. Čovjek razgovara sa gospodarom svjetova. Ma preplašen. Kaže onaj Musa, hija asaje. To je moj štab, kaže. Eta vakeu aliha, kaže, na njega se naginjem. Vahušu biha la ganemi, tjeram svoje ovce s tim štabom. Kaže, valije fiha me ari buhra. Imam ja kaj tu još nekakvi fajdi u tom svom štabu. Musa ali se nam kaže. Kroz taj kratki dijalog gdje Allaha i njega, gdje Musa samo treba da kaže, ovo je štab. Pitanje je bilo šta ti je u ruci. Musa ali sam se opustio. I onda počeo da priča. Da govori. Allah mu kaže, ja želim da ti odiješ faraonu i da mu kažeš da nije Bog, da je čovjek, da sam ja njegov gospodar i da si ti poslanik. Kaže Musa, kaže, Rabbi, inni ahafu an yaqtulun. Kaže, gospodar moj, ja se bojim da me ne ubiju. Znači, mene faraon traži, znači, ja njemu idem, a on mene traži. Znači, gotovo. Predajem se. Kaže, Rabbi, inni ahafu an yaqtulun. Gospodar, mene je strah da me ne ubije. Kaže, inni qateltu minhum nefsen. Ja sam ubio čovjeka od njih. Kaže, wa ahafu an yaqtulun. I bojim se da me ne ubiju. Kaže, Musa a.s. svom gospodaru, kaže, وَجَعَلْ لِي وَزِيرًا مِنْ أَهْلِي. Kaže, daj mi pomoćnika iz moje familije, da je sa mnom. Kaže, Harun ahi, mog brata Harun, neka ide sa mnom. Kaže, ušdud bihi ezri. Kaže, ojačaj me sa njim. Kaže, وَأَشْرِكْهُ فِي أَمْرِي. I daj da učestvuje u ovoj mojoj misiji sa mnom. Kaže, Allah, kaže, سَنَشُدُّ عَدُدَكَ بِأَخِيكَ. Kaže, mi ćemo ti pomoći tako što će tvoj brat ići sa tobom. I onda im Allah daje univerzalnu poruku njih dvojice, faraon. Musa a.s. jedan od 5 najvećih poslanika. Čovjek koji je razgovarao sa Allahom direktno bez posrednika. I mi ga zovemo Kelimullah. Poslanik koji je razgovarao sa Allahom. Allah njima dvojici kaže, idheba ila firaune, innehu taga, vas dvojica, idite faraonu. On je se uzoholio. On je prešao sve granice. Fekula lehu qawlan layyinan,
la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. I recite mu blage riječi, ne bi li se on uplašio ili se prisjetio. Ne bi se on prisjetio ili se uplašio. Ovdje prva korist iz riječi idite vas dvojica. Šta je nam, za nas korist, za nas u riječima idite vas dvojica? Korist je, draga moja braćo, da mi moramo ići ljudima. A ne čekati da nam ljudi dođu. I to je greška kod nas. I u njoj su nas pretekli čak i Jehovi svjedoci. Koji idu ljudima. Mi ne idemo ljudima. Nije dovoljno da u jednom gradu, u jednom društvu, naša misija bude da otvorimo sebi udruženje i sjednemo u njega. Jer se tu mi okupljamo. Ne. Nama ne trebaju oaze za zdrave ljude. Nama trebaju lječilišta. Moramo ići mrežama loviti ribe, a ne čekati na udicu da nekog uhvatimo. To je naša greška. Allah šalje Musa a.s. sa njegovim bratom Harunom, poslanika i vjerovjesnika, njih dvojicu, šalje najvećim zulumčanom dunjalu. A mogao je Allah da kaže faraonu, slušaj, tamo je dva moja poslanika, poslanik i vjerovjesnik, ima da odeš njima. Ne. Allah njih dvojicu šalje njima. I prva greška u Davi je da Daja sjedi i musliman sjedi i čeka da neko njemu dođe. Da su ashabi sjedili u Medini i u Mekki, mi nikad ne bi musmali. Ebu Ejub Ensar je umro u Turskoj. Čovjek koji je poslanik sam odcijel. Ima ashaba koji su umrli u Azerbeđanu. U to doba umro u Azerbeđanu, ratovima učestvovao. Tako da mora musliman ići širiti riječ istine, dostaviti ljudima poruku. Mi imamo međusobno kod sebe problem što svojoj familiji za 10 godina praktikovane vjere nismo rekli ništa. Znači nisi posjetio svoje amidže, svoje dajče, svog tetke i... Znači užu familiju nisi njih upozorio. Nisi njima ništa rekao. Prepustio si medijima i ostalim časopisima i društvu da stvaraju sliku o tebi u tvojoj familiji. Ne kažeš, imam problema sa familijom. Pa imaš normalno. Jer ti nikad nisi rekao svoju familiju ništa. Nisi njima rekao na čemu si, ko si, šta si. Pa neko da ne govori što hoće. Neko vidio kojima hoće. Ali ti ovdje nisi ništa uradio. Ti si se predao i povukao. Što je pogrešno. Mi moramo u društvu da stvaramo sliku o sebi. Da ne dozvoljavamo društvu, da društvo stvara sliku o nama. I to je pogrešno. Faraon, kada mu je Musa došao na dvor, što ćemo reći poslije, je medijsku hajku napravio na Musu Alisa. I huškao narod protiv njega. Da bi dobio podršku naroda. To se danas radi kod nas. To se danas radi u našim društvima. Mi, draga moja braća, moramo shvatiti da mi danas imamo više od jednog neprijatelja. I najžešći neprijatelji su nam ljudi koji nose naša imena, koji su Bošnjaci, govore bosanskom jezikom i izjašnjavaju se kao muslimani. To su najveći neprijatelji vjernika danas u Bosni i Hercegovini. Ti ljudi, koji kod sebe imaju ta svojstva, svi oni crvendači, svi oni koji su bili i odrasli u komunizmu, komunist i tolerancija nikada ne mogu. Komunist i tolerancija prema islamu nema šanse. Svaki komunist nema nikakvih problema da se u grad napravi 100 crkava. Da se uradi šta god hoće. Ali ne može da spava i da gleda jednu džamiju se pravi, da je pravi čovjek svojim parama. Kao što je kod nas slušao zemci. Čovjek svojim parama napravio džamiju, razapeli ga u namnama. Sam jedan insan napravio džamiju. Ne može to raditi, kaže. Nama više džamije ne trebaju. I mi moramo to shvatiti, da su ateisti naši najžešći neprijatelji, pogotovo ateisti iz naših redova. Kada kada naši redova, bošnjaških redova. Najveći neprijatelji muslimana u Bosni i Hercegovini. Moramo biti toga svjesni i moramo djelovati. Oni su nam danas opasniji od naših originalnih neprijatelja na ovim prostorima s kojima se stoljećima i stoljećima ovdje hrvamo. Zato, misija svakog muslimana ovdje kod nas je da širi istinu o sebi, da govori o sebi, da ne prepuštamo nikome da od nas pravi nekakve babaroge, da plaši narod sa nama. Što je žalosno. A najveću odgovornost smo mi sami.
Jedne prilike, ja sam to više puta navodio na predavanjima, ali uvijek se sjetim ovog govora kad govorim o ovoj temi. Šejh Abdulaziz ibn Baz je upitan zašto ljudi slijede neistinu, a ona je neistina. A ne slijede istina, ona je istina. Nema logike. Čovjek ima razum. Vidi šta je lijepo, šta je ružno, a slijedi ružno. Zašto? Kaže, zato što su sljedbenici istine unakazili istinu, a sljedbenici neistine uljepšali neistinu. I pogledajte, braćo, koliko se radi na uljepšavanju najveći zalan dunjalku. Od alkohola, prostitucije, od svih harama koji postoje dunjalku. Pogledajte reklame na putu. Pogledajte reklame televiziji. Sve cvjeta, sve prelijepo. A onda mi, nosioci istine, kada odhodamo gradom, kada radimo na svom poslu, gdje se god nađemo, ne prikazujemo islam u adekvatnoj slici. Mi mnogo puta ružno prikazujemo svoju vjeru. Svojim ružnim postupcima koji se pripisuju našoj vjeri, a ne nama. I to je razlika. Vi vidite ljudi da u Sarajevu svaki dan neko nekog izbode. Svaki dan neko nekoga, ne samo izbode, ma puca se. Sedmično je teško da poje 7 dana da ne 2-3 puca u nekim kafićima. I to je normalna vijest. Juče je čovjek u Zenci zaklo babu svog. Jeste čuli to? Jeste vidio haber? Ne do Allah da neko od nas ošamario babu. Ne do Allah. Ošamario. A ne zaklo. Haber, vallahi 5 redova. Zaklo taj svog babu, tog i tog, Allah imanat. Kada mi nešto uradimo, onda vidite kako mediji djeluju. Plaše narod, nema. Mi ako lijepo postupam prema svojim roditeljima, budemo kritikovani. A kamoli ako nešto od nas neko pogriješi. I ona ne opravdavam te greške, ali kažem, uradi pogrešno prema svojim roditeljima. Idheba ila Fir'aun. Idite vas dvojica faraon. Innehu taga. On je sve granice prešao. Prvo znači pravilo da mi moramo ići ljudima. Druga stvar kaže, fekula lehu kaulen lejine. Recite mu blage riječi. Kome da kažu blage riječi? Najvećim ološ na dunjalku. Ne može biti oholi insan od njega. On je oličje oholosti. Čovjek koji za sebe govorio, ajna rabukum ala, ja sam vaš uzvišeni gospodar. Ja sam Bog. Govore svom narodu, kaže, ma alimtu lekum ilahin gajri, ja ne znam da vi imate drugog Boga sem mene. Kaže, ma urikum illa ma era, ja vam govorim samo što vidim, wa ma ehdikum illa sabila rašad, ja vas samo želim put, napravi put. To je govore faraon. Čovjek koji kaže, ja ne znam da imate drugog Boga sem mene. Ja sam vaš najveći Bog. Njemu blage riječi. Njemu takvom insanu blage riječi. Ko, po našoj, o našim kriterijima, ta čovjek ne zaslužuje da ga poselami, da mu tamo ide, taj nema ništa s nama. Taj je propalo od njega, ima bolji ljudi od njega. Allah nama ovdje pokazuje da takvom insanu šalje takvu dvojicu ljudi i naređuje im da budu blagi prema njemu. Kaže, ne bi li se on, kaže, uplašio ili se prisjetio. Ne bi ga nešto probudilo u njemu. Onaj, taj razgovor, blagi sa njim. Draga moja braćo, kako treba da mi postupamo sa ljudima u našem gradu? Ako faraon zaslužuje da prema njemu budemo blagi, kakvi treba da budemo prema ljudima u gradu? Kako se trebamo ponašati prema njima? Ako faraon zaslužuje da bude blag, tvoj komšija koji klanja džumu, klanja bajram, i poselamite, ovako nekad imaš problema sa njim. Kako se trebaš prema njemu ponašati? To je, ja ne znam da se to može opisati. Da ga nosaš, malo je. Zato jedan mufesira kaže, gospodaru moj, kako si samo blag. Naređuješ Musa i Harun da idu faraoni, da mu kažu blage riječi, a on kaže, ena rabbukum ala, ja sam vaš uzvišeni gospodar. Kaže, gospodaru moj, šta da kažem ja svoje braće muslimanima koji govore na srdi subhana rabbijal ala. Neka je hvaljen moj uzvišeni gospodar. Če priznaje Allaha kao Boga i pogriješio, griješio u životu nešto. Kako da mu priđem? Kakav je najbolji način da... Šta on zaslužuje ako ovaj zaslužuje da prema njemu budeš blag? A ja, kao sam na početku predavanja rekao, mi smo neke stvari pobrkali. I onda dođeš prema čovjeku šestoko nastupiš. Nemaš pravo! Nemaš pravo! Da se nasmiješ njemu!
je njegovo pravo kod tebe, a nije nikakav od tebe, hajde da si nešto posebno učinio. Znači kad čovjek vidi, dijeli se tako, nasmijem se, kad nasmijem sam se ovom nasmijem. Ma moraš se nasmijat! To je njegovo pravo kod tebe. Da se nasmiješiš, da kako ste, šta ima, se upita, šta se radi, jeste dobro. I ovako ono, to je njegovo pravo kod tebe. Nisi ništa posebno učinio. Ali kod nas ljudi, nažalost, pripišu sebi neke stvari koje su, znači, njihova potreba, njihova obaveza i misle da su to nekakva ostvarenja. Kaže, idheba ila Fir'auna innehu taga, fekula lehu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Recite mu blage riječi, ne bi li se on uplašio ili prisjetio. Kada je Musa a.s. došao do Faraona i rekao mu ove riječi, rekao mu riječ isti. To nije lagana misija. Da odeš pred takvog zulumčara i da kažeš riječ istine. Nije to mala stvar. Musa a.s. kada je to uradio, Faraon je medijsku hampu napravio na Musa a.s. Jer imao je ugled u gradu, Musa a.s. Nije bio pokvarenjak. Trebalo ga je medijski ocrniti. Tri stvari radi. Prva stvar, kaže, inna ha ulai, okupio narod. Faraon kaže, inna ha ulai leširzimetun kalilun. Kaže, Musa i ovi sa njim, to je mali broj ljudi. To je skupna jedna mala koja prolupala. I normalno kod naroda, kada je većina tu, u većini slučajeva narod ide za većinom. I kod nam Allah u Kur'anu kaže وَإِن تُطِعَ أَكْثَرَ مَنْ فِي الْأَرْضِ يُدِلُّكَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ. Ako budeš slijedio većinu ljudi na dunjalku, oni će te odvratiti od Allahov puta. I znaš, i po statistikama mi smo manjina na dunjalku. Nismo većina. I nikada većina nije imala u islamu nekakvu jaku prevagu ako nije bila na istini. Mora biti na istini. Ta većina. Samo broj ništa ne znači. Samo broj ništa ne znači, to nije dokaz uopće. I Faraon prvo što radi, želi da umanji, omalovaži taj skup Musa, Harun i još nekoliko ljudi oko njega. To je mali broj ljudi. Znači nije bitno ono što Musa i sam govori. Hajmo skrenuti temu sa onog što on govori, na to da je njih malo da ovako onako. Dalje druga stvar koju Faraon radi, kaže وَإِنَّهُمْ لَنَا لَغَائِظُونَ. Kaže, a oni su nas sve rasrdili svojom pričom. Što su sve govorili, naljutili su i mene, naljutili su i ovoga, i onoga, i vas, sve su nas uvrijedili. I to danas rade mediji kod nas. Mediji kod nas rade o prvo i drugo. Šta je to skupina ljudi, 50, 60 ljudi, ništa, skupina mamaka, uvijek se broj umanjuje, iako nije veliki u stvarnosti, ali se želi omalovažiti poruka. Drago moje braćo, o porukama naše dave se nikad ne govori. Jeste li ikad vidjeli da neko akademski uzeo pa nama odgovorio i napisao kritike na osnovu dijela priznati šta su greške? Nema. Napadi su na ličnost. Svaki napad na ličnost je dokaz da nemaš dokaza. Kad god me napadneš, što sam visok, mršav, debeo, hercegovac, bosanac, ovakav, onakav, to je dokaz da ti nemaš dokaze. Da imaš dokaz, ti mene napadao u mojim uvjerenjima, a ne u mojoj ličnosti. I to su jer uvijek radne sa svim velikanima islamskog umeta. Tako da je napad zbog izgleda, napad zbog, da kažem, ponašanja, zbog oblačenja, ostalih drugih stvari, sve je to dokaz da nemaš dokaza. Jer nisi došao, nikada došao, rekao, vi kažete u svojoj knjizi to i to, tako, a to je pogrešno osnovu toga i toga. Toga nema. Ima omalovažavanje, ima ovo drugo. On nam pravi probleme, on nam rade ovako, on nam rade onako. Ja sam neki dan rekao, ili ponavljam. Mi smo narod koji je zaboravio svoju historiju. I to je naša boljka. Draga moja braćo, ovim gradom vašim ovdje su hodali najučeniji ljudi u Bosni i Hercegovini kada koji su bili. Jer to znate? Bosna i Hercegovina nije imala nigdje alima ko Mostaru. O tome svjedoči svi stari rukopisi u Gazi i na biblioteci za stare rukopise. Otiđite, posjetite pa vidite. Ja sam svojim očima gledao ovdje, čovjek u Mostaru živio, iz Mostara otišao nije, a pisao djela o logici na arapskom jeziku koja ja ne razumijem. Koju Arapi ne razumiju, a čovjek iz Mostara izašao nije. To je za ibreta.
I mi smo ovdje 600 godina u Fesu hodali. U Čarkšinama hodali. 600 godina mažice i baklave jeli ovdje. Svoje običaje imali. Nije dunjavuk nastao 45. godine. Ali su ljudi izaprani mozgova koji misle da su da je dunjavuk nastao od 45. godine, nama dođu kažu, idi kaže u Afganistan. A zašto ja u Afganistan? Ja 600 godina ovdje boravim na ovaj način. Ti si me izdao, ti treba da ideš u Kinu i u Venecuelu i u Rusiju, tamo je tvoje mjesto. Ti si došao ovdje, nisam ja došao, ja sam ovdje bio. Ti si izdao svoje pradjedove i vjeru svojih pradjedova i svoje običaje i svoj narod i sve. I prodao se komunističkoj partiji. Ali mi ne poznajemo svoju istoriju. Oni kad nama predstavljaju istoriju, većina ljudi, onaj, ne znamo ništa od onog što je bilo prije 45. godine. Ne znamo ko smo, ne znamo svoje velikane, ni svoje učenjake, ni svoje vojskovođe, nikog ne znamo. Kao da smo narod koji nikad postojao ovdje nije. I nije čudo što smo izmislili identitet. To ništa čudno nije uopšte. Jer su nas odrezali. Odrezali. I to je najveća boljka našeg naroda na ovim prostorima. Zato treba znat, poznavat svoju vjeru, poznavat svoje propise, znat ko si, šta si. I nismo mi ovdje došli. Nismo. Moja nena je nikam nosila. Moja nena. Generacija moje mame i mog babe, to je generacija koja je izdala bošnjački narod. A svi, ja i moja nena i moj dedo i njihovi preci su bili časni ljudi na ovim prostorima. I časno živjeli u svojoj vjeri, u svojoj domovini. Moramo to znati. Moramo s tim biti ponosni. A ne da nas je stid. Jo, ja sam ovdje ko novi. Nisam ja novi ovdje. Ja sam jedne prilike držao na predavanje u Sloveniji i kaže meni jedan dedo, kaže, vi ste došli sa novom vjerom u Bosnu i Hercegovinu. Rekao, vjeruj mi dedo, da je moj životni san da bude kod tvoj babu. Moj životni san da budem kod tvoj babu. I da moja žena bude kod tvoja majka. Kako je bila tvoja majka? Kaže Bondi Kavom. Kako ti je bio babo? Tako, ništa više. Ništa više. Znači ti se promijenio. Ja želim biti kod tvoj babo. Ništa više. Mi to ne znamo. Ne znamo da smo mi ovdje osnova. A da su oni došle, da su oni ti koji su nas izdali na ovim prostorima. Znači, prva stvar, omalovažavanje po pitanju broja. Druga stvar, što kaže faraon, rasrdili ste nas. Ljutite nas. Kao što sada kaže, protjerat ćemo vas. Pohapsit ćemo vas. Evo sada pravi zakon, dohapsi koga god hoće, bez nikakvih problema. Ovaj naš faraon, on pravi zakon sebi, da može da nas pohapsi kako god hoće, da se njemu čefni. Nema gorijih ljudi, ja sam rekao, po naš narod, od naših ljudi. Koji se žele olizati i Americi i Europi, tako što će na nama pokazati silu. Kao što je 2002. godine pokazao onaj, nije on ni bronzani, a kamoli zlatni, taj insan koji je na muslimanima pokazao svoju jačinu, kako on dosadan i kako on nekakav jak političar. Kad je počeo da hapsi nas, pitao se nam kuće i tako dalje. Na muslimanima, koji god je u komunističkoj partiji dosegao kakvu poziciju, na krvi muslimana i na leđima muslimana. On je morao da zakolje, pobije, ubije, pohapsi nas, da bi oni njemu vjerovali. Nije mogao doći što bi dobar čovjek. Tamo nije bio dobri ljudi. Nijedan čovjek što bi bio dobar. Mi malo znamo. Braća moja draga, u 6 godina vladavine komunizma, u 6 godina vladavine komunizma, od 45. do 51. godine, oni su pobili 7% stanovnika Jugoslavije. 7% stanovnika Jugoslavije su pobili. Zabilježenih. Evidentiranih. Po njihovoj statistici. Po statistici Aleksandra Rankovića, ministra unutrašnjih poslova Tite. 6 godina, 7% stanovništva jedne zemlje. Likvidirali bez suđenja. Jer tu je Tito doba bio, stavi jednog čovjeka u Mostar, kaže, kogod ti kažeš samo likvidirali, on sam vidio da ubi mi onog, ubi mi onog. Nema suđenja. Tako je bilo. I tu nisi mogao, tu nije mogao biti dobar insan unutar. Čak je bilo i katolika koji su oni pobili, onaj, koji su bili protiv toga. Nisi mogli da vjeruju šta radi. Ubio je nebi narod. Ali se morao sistem postaviti i taj se sistem postavio na krvi. Na krvi. Tako da svaki Bošnjo koji danas isto pokušava, evo ovi sada političari koji su danas sceni, želi zaklati nas da dođe do pozicije.
kao nas, kao muslimane. Znači, naš čovjek će na, nas, na našim leđima da se popre na nekakvu poziciju u ovoj našoj državi. Dalje, zadnja medijska tačka koju je koristio faraon je bila, kaže, wa inna la jami'un hadirun. On govori narodu, okupi ljude, kaže, svi se moramo paziti. Oni su opasni. Imaju planove, moramo se čuvati. I vidite to sad danas. Ja, sad kad bi neko napravio izveštaj za ovaj skup naš ovdje, to bi bio, tu je nekoliko atentata dogovoreno, tu je dogovoreno nekoliko napada i tako dalje. To naši mediji tako. Uvijek, okupi se ljudi na Vlašiću, trening. Treniraju kako da jedu janetnu. Vidite što naša braća radi na Vlašiću i Negmanu. Jedu janetnu. Dođi, vidi, ne smije na jednom mjestu biti 50 ljudi sa bradom. To je zločin. To je već opasnost. Stvore sliku od ljudi da ne smiješ otići okrenuti janje. Tako je slika. Pred prošle godine je bilo gore braća na Vlašiću i na Igmanu. Odmah je gore, kaže onaj, čak se javljaju iz Banovuke, trening kampovi, kod je kod nas to, onaj, tako lagano. Onaj, i ko to radi, ko to želi, mi samo želimo malo čistog vazduha i malo lijepe janjetine, ništa više lijepog društva. Jer živimo u lošem društvu, loše srce hranimo i sve. Čovjek ne smije u prirodu izaći. I uvijek su, znači, plaši, ovi ljudi oko nas, boje se nas, zašto? Jer oni koriste ovu taktiku. Uvijek ima nekakav skrivni plan. Evo neki dan mi ženci pravimo kuću, ako ste vidjeli na internetu, onoj našoj sestri. I dok smo pravili tu kuću, jedan momak je počeo klanjati i došao na kuću radi jedan dan, tako. I došao njegov babo, su tada dan kaže, ubit ću vas sve, sina ste mi pokvarili. I djete, ne znam, mislim, da laga nagrada, da čuje ste, ne poznajemo, ja ne znam djete, ne znam. Ali djete proklanjalo, mi su njega pokvarili. On ne bi imao problema da on ide, da dođe pijan, da napustio školu, da se drogira, nije problem. Ali ne smije biti blizak Allah. Ti rote su isprepadani svakorakim postupcima i panovima nekakvim i ostalim stvarima. Kaže, wa inna la jami'un hadirun. Kaže, mi se svi moramo njih paziti. Zadnjih 5 minuta. Draga moja braća, odgovorni čovjek u državi i njegov ministar i vojnik, svi imaju isti grih. Kod Allah. Znači, ako glasaš za čovjeka koji će patiti muslimana, i koji će boriti protiv Allaha i vjeri. Sve što radi on, ti si učesnik u njegovom grihu. I to nije jedina stvar u islamu tako. Kamata, Allah poslanik kaže, onaj ko daje kamatu, i onaj ko uzima kamatu, i onaj ko svjedoči po pitanju kamate, i onaj ko zapisuje taj ugovor, svi su u grijehu isti. Pazite. Svi su u grijehu isti. Ti došao miskin, samo et bud tu, nećeš biti žilant. Samo svjedok. Ja sam bud tu. I ti samo bio tu. On je uzeo 10.000, tebi se piše da su 10.000 maraka kredita. Ti si ušao u kredit. Ušao si u kamatni kredit, što si svjedočio takvom činu. Ili ga samo zapisao. Znači isti si kao ona što daje, ona vihvar, i ona što uzma, ona miskin, što uzma ono kamatu. To je islamu, isto. Tako isto i oni koji se rade oko alkohola, sve ih je poslanik prokleo. Kaže, onaj koji pije, onaj kom se donosi, onaj koji ga pravi, onaj koji ga servira, svi su kaj prokleti. Iako logika kaže da nisu isti. Tako isto kad se radi o ovakvim stvarima. Onaj ko kažnjava, kao vladar, i onaj njegov ministar, i onaj obični radnik na šalteru, koji zastupa istu ideju, imaju isti grije. Ona radi kada šalteru snosi odgovornost umrlih duša koje su umrle, koje je vojska izvršila, on podržava. Kaže Allah o faraonu i Harunu, Hamanu i njihovim vojstvima, kaže inne firaune wa hamane wa junudehuma kanu hati. Kaže, doista je faraon. I Haman i njihova vojska su bili svi griješni. Svi su pogriješili ono što su radili. Ko je ubijao ljude? Ko je patirivao ljude? Faraon. Haman je bio pomoćnik ministar, a vojnici su to izrašavali. A su u grijehu bili svi isti. Zato nemoj sebi nikad dozvoliti da budeš na strani neistini. Ako je istina, reci istinu.
Znaj ako podržiš neistinu, da učestvuješ u grijehu te neistine. Sve što događa u islamskom umetu, u Siriji, stani na stranu zločinca, ti si sa njim odgovoran u grijehu. Ono što se događa u Egiptu, stani na stranu zločinca, ti sa njim odgovoran u grijehu. Ne smiješ sebe dozvoliti da staneš na pogrešnu stranu. Uvijek budi na strani istine. I nastoj. Nastoj u svom životu. Da kad čitaš Kur'an i Kerim, da pokušaš da razmišljaš, da vidiš šta ti Allah poručuje ukazivanjima o vjeznicama, šta ti Allah poručuje u svim ajetima, kakva je ta poruka, to poruka koju tebi Allah subhanahu wa ta'ala šalje onaj, kroz ta kazivanja, kroz te ajete koje su objavljeni poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Ja molim Allah subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji će slijediti poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koji će živjeti i umrijeti kao muslimane, jer Yusuf alaihi sallam kaže Rabbi tawaffani muslimen wa alhaqni bis salihin, gospodare moj, usmrti me kao muslimana i daj da budem proživljen sa dobrim ljudima. To je dovolj Yusuf alaihi sallam. U Kur'anu. Onaj, Rabbi tawaffani muslimen, gospodare moj, usmrti me kao muslimana. Nemoj sebi nikad garantovati da će na tome ostati. Ako ne budeš cijenio uputu, možda Allah iskuša pa budeš od onih koji napusti pravi put. Traže da Allaha da te učvrsti. Poslanika je stran dovu koji najviše učio je bila je Allahumma muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. O moj gospodar, moj Allahu, ti koji izokrećeš srca ljudi, učvrsti moje srce na tvoje vjeri. Ibrahim a.s. dovi dovu i kaže Rabbi dja'alni muqime salah. Gospodar moj, učini me od onih koji klanja namaz. Omin dhurrijeti od mog potomstva. Znači to su dove koje su poslanici učili. Kaže Ibrahim a.s. Rabbi džnubni wa banije en na'budel esnam. Gospodar moj, ne daj da ja i moje potomstvo robujemo kipovima. To su dove koje su poslanici učili, koje mi da učimo, mi mislimo da smo mi sačuvani, da nas ne može pogoditi ni iskušenje, ni da možemo napustiti ni namaz, ni da možemo preseliti kao nemuslimani. Sve su iskušenja. Ako ja poslanik, moli Allah da umre kao musliman. Ako ja poslanik kao Ibrahim alejhi selam, a znamo kao Ibrahim selam, moli Allah da bude od onih koji su muvahidi, koji Allahu tevhid čine, i moli Allah da bude od onih koji namaz obavljaju. Mislim da smo mi preči osvijenji da dovimo ovakvim domama svog gospodara i molimo ga da za lijep završetak da budemo na pravom putu. Subhanak Allahumma wa hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum. Iqra wa khayyana wa rattil al-Qur'ana isbah bi sawtika asmi'a al-akwana iqra kalam Allah داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان من فؤاد كالحجارة.